Pozdrav svima, ja sam Orion Riđanović iz Oridano Gypsy Jazz Benda. Ovim putem vas pozivam da u premijeri pogledate naš najnoviji single i spot Natural Beauty. Spot je snimio i režirao moj veliki prijatelj i suradnik Doringo, a svoju ulogu bilježi i zagrebačka koreografkinja i plesačica Magdalena Megi Matijević. Oridano Gypsy Jazz Band, Natural Beauty.